Ministarka zdravlja Slavica Đukić-Dejanović svečano otvorila odeljenje dnevne psihijatrijske bolnice i čestitala zaposlenima Smederevske bolnice slavu Svetog Luku. Na sastanku predstavnika vlade, lokalne samouprave i reprezentativnih sindikata fabrike železničkih vozila Želvoz u restruktuiranju doneto 6 zaključaka na osnovu kojih je stav vlade i lokalne samouprave da su isti dovoljni da se most deblokira. U gradskoj upravi Smederevo potpisan memorandum o projektu izgradnje ukupno 63 montažne kuće za izbegla i raseljena lica za gradove Gadžin Han, Vranje i Smederevo i do 2014. zatvaranje kolektivnih centara. Gradski odbor PUPS-a u Smederevu nastavlja sa sprovođenjem humanitarne akcije Doktor u kući ove subote u mesnoj zajednici Landol. Pozivaju se korisnici dečijeg dodatka da u što kraćem roku dostave potvrde o redovnom školovanju za decu školskog uzrasta za školsku 2013-2014. Godinu, najkasnije do 11. novembra. Kulturno-umetničko društvo Semendrija organizuje veče folklora sa prijateljima u subotu u Domu kulture Leštar Zlatno Brdo. Program počinje u 19 sati, ulaznica košta 150 dinara. Predpremijera predstave sistem pozorišta ad hoc Smederevske kancelarije za mlade odigraće se večeras u 20 sati u sali mesne zajednice Leštar i Zlatno Brdo. U okviru 6. kola košarkaške ABA lige Megavizura Smederevo ove subote od 21 sat u dvorani Smederevo dočekuje ekipu MZT Skopje. U 5. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Smedereva se u Kruševcu sastaju sa ekipom Napretka. Utakmica počinje u 20 sati. Sunčani intervali, maksimalna dnevna temperatura do 19 stepeni.